na drugi aktivnosti što što implementiramo kroz projekte, govori radionice, ono znači toga ima konstantno. Osnovni fokus konekto događaja je, su, je poslovna dijaspora Bosne i Hercegovine. Zašto ovo nazivamo događaj i zašto je u sedmom, zadnjim tjedanom sedmom mjesecu? Događaj je iz razloga što se dijeli na dva segmenta prvi segment uh, je sama konferencija koja je posvećena poslovnim korisnicima da izvučemo iz društva nešto što je njima potrebno kako bi mogli napraviti investicije ovdje, tako da smo odabrali ove godine dvije teme. Prva tema je poslovna infrastruktura, a druga je pristup financijama i mogućnosti ekonomske i mogućnosti Bosne i Hercegovine, dakle na koji način Bosna i Hercegovina na koji način zemlje u okruženju utiču u Bosnu i Hercegovinu i gdje se ona pozicionira u euro. Europskoj uniji. Druga, druga tema je druga tema, drugi sadržaj događaja se odnosi na jedan novitet koji smo uveli ove godine, a to su radionice. S obzirom da da čita događaj traje tri dana, u druga dva dana, znači prvi dan 27. 7. je konferencija, a 28. 7. i 29. 7. su radionice prva radionica je posvećena digitalizaciji u poslovanju, dok je druga radionica posvećena pristupu europskim fondovima za poduzeće, to je kako se poduzeća mogu financirati kroz europske fondove. Drugi dio čitavog, čitavog događaja konceptualno su poslovni B2B sastanci, za što imamo platformu, online platformu gdje trenutno, evo danas dok snimam ovo, registrirano više od 220 poduzeća iz više od 30 zemalja iz čitavog svijeta. Prošle godine smo isto imali konferenciju koja je isto polučila veliki uspjeh, znači bilo je već više od 370 registranih kompanija. Iz godine u godine pokušavamo dodati nove stvari kako bi povezali dijasporu Bosne i Hercegovine i naše lokalne firme međusobno i ostvarili, ostvarili mogućnost investiranja i povećanja kapaciteta sami ti firmi. I isto tako zašto je se zašto se održava u 7. mjesecu, dakle zadnji tjedan u 7. mjesecu kada smo radili istraživanje vezano za konferenciju, shvatili smo da je tada upravo poslovna diaspora tu na odmoru a naš, naši ljudi, naši poslovni ljudi još uvijek nisu odšli na odmor jer većinom idu prvi osmog. I onda smo uh, htjeli da uhvatimo to, uh, tu, tu točku gdje se oni sastaju, a to je upravo taj zadnji tjedan u sedmom mjesecu.